dužnost obavljati savjesno, odgovorno i pridržavati se Ustava i zakona Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, statuta grada Previlja. Zalagati se za zaštitu i unapređenje ljudskih prava i sloboda. Ravnopravnost i razvoja demokratije u najboljem javnom interesu svih građana grada Previlja. Te da ću odgovorno obavljati povjerene zadatke u cilju razvoja i napretka grada Previlja, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Hvala, možemo